Poštovani prijatelji, Centar za društvenu stabilnost ovog puta u saradnji sa Novosadskom televizijom se nalazi ponovo na licu mesta i to u grotlu jednog političkog, rekao bih i geopolitičkog duela koji u mnogome može da odredi arhitekturu bezbednosti Evrope u narednom periodu. Nalazimo se u Kijevu, kao što možete vidjeti iza mene, u blizini smo Olimpijskog stadiona. Olimpijski stadion u Kijevu je jedan od najstarijih stadiona u ovom delu Evrope, ali jedan od najvećih. Broji preko 70.000 sedećih mesta. Večeras on neće biti poprište kao što je bio u ovoj decini finala Evropskog prvenstva u fudbalu ili finala Lige šampiona, već će biti poprište TV duela i uopšte, dakle, posljednjeg duela pred drugi izborni krug u predsjedničkim izborima u Ukrajini između aktuelnog predsjednika Petra Porošenka i njegovog izazivača Volodimira Zelenskog. Volodimir Zelenski je vodeći po anketama, u prvom krugu je osvojio bezmalo duplo više glasova u odnosu na aktuelnog predsjednika, tako da će verovatno Porošenko večeras pokušati da u posljednjem momentu preokrene situaciju pred izbornu tišinu koja nastupa u ponoć. Ovo je naravno politički spektakl, do sada nezabeležen u uporednoj političkoj istoriji i verovatno će zbog toga i pobuditi veliko interesovanje kako su nas domaćini obavestili. Sve karte koje su se besplatno delile su rasprodate, a i one koje su se prodavale su već razgrabljene. Također, uspeli smo da primetimo u Kijevu veliki broj TV ekipa, tako da će Novosadska televizija i Centar za društvenu stabilnost imati tu čast da stanu rame uz rame sa ubedljivo najvećim svetskim medijskim kućama. Centar će ostati u Kijevu, dakle, narednih dana. Ispratit ćemo sam finiš izborne kampanje, izbornu tišinu kao izborni dan i potrudit ćemo se da donesemo sliku i utiske iz izbornih štabova u nedelju uveče kada ćemo saznati ko će voditi Ukrajinu u narednih 5 godina. Predrag Rajić za Novosadsku televiziju i Centar za društvenu stabilnost.